Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Moje ime je Marija Trišić-Knežević, ovo su najnovije vesti. Odmaralište Crvenog krsta na Vršačkom bregu od proleća će imati smeštajne kapacitete koji su prilagođeni i odraslim osobama ili boravku dece u pratnji starijih lica. Novac za rekonstrukciju obezbeđen je iz budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine. Rekonstrukcija odmarališta na Crvenom krstu izvedena je 2001. i 2002. godine, kada su kupaonice rađene etažno, što znači da su korisnici više soba delili isto kupatilo. Kreveti su bili na sprat, dimenzija koje odgovaraju deci u razvoju, tako da je kompletan smeštaj bio prilagođen deci koje dolaze na rekreativnu nastavu ili oporavak. Donacijom vlade Autonomne pokrajine Vojvodine sprovešće se radovi kojima se stvaraju uslovi za drugačiji koncept rada. Tako da ćemo nakon rekonstrukcije i adaptacije dobiti skroz drugačiji koncept smeštajnih kapaciteta koji će, pored naravno svih ovih navedenih aktivnosti koji će moći i dalje da se realizuju, biti prilagođeni i za individualne posete kako naših građana, tako i ljudi sa strane, jer je interesovanje zaista dosta veliko, a isto tako i za realizaciju sportskih kampova i mnogih drugih okupljanja kako bi što više ljudi moglo da dolazi, jeste i cilj rekonstrukcije i adaptacija smeštenih kapaciteta. Od pokrajinske vlade dobijeno je 31 milion za rekonstrukciju i adaptaciju i opremanje soba, 24.200 miliona za radove i 4.800 za opremanje soba. Kada je reč o broju smeštenih jedinica, i tu dolazi do promjena. Do sada smo imali 110 ležaja, ali kažem, zaista smeštajni kapaciteti su nam bili popunjeni samo tokom letnjeg perioda i za jednu malu grupu koncentrisani. Sada će smeštajni kapaciteti biti smanjeni od 50 do 60 ležaja. Pokušat ćemo naravno da bude što više, ali ovom rekonstrukcijom i adaptacijom očekujemo da ćemo tokom cijele godine moći da funkcionišemo i radimo, što će značajno biti kako za odmaralište, tako i za sve one individualne goste i sve one nove goste koje ćemo ovim opremanjem da privučemo. Odmaralište Crvenog krsta sa kuhinjom koju nudi Centar je okupljanja na Vršačkom bregu. Sa novim smeštenim kapacitetima koje nudi boravak i odraslih osoba pored dece i tokom zimskih meseci bit će ispunjeno gostima koji žele da iskuse blagodeti ove vazdušne banje. Dom za duševno obolela lica 1. oktobar iz Starog Leca je, zahvaljujući Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, dobio još jednu vrednu donaciju. U saradnji sa ambasadom Japana, Ministarstvo je domu uručilo donaciju vrednu 4 miliona dinara, a sredstva su namenski odobrena za unapređenje kvaliteta pružanja usluga i nabavku profesionalne opreme za rad i nesmetano funkcionisanje ove ustanove. Grad Vršac i vinsko selo Gudurica, ponosni na bogatu vinsku i vinogradarsku tradiciju, nastavljaju da slave vino kroz organizaciju vinskih manifestacija. Jedna od njih je i festival Dani mladih vina, koji će ovog vikenda po prvi put biti održan u sportskoj sali u Gudurici, najavljeno je na današnjoj konferenciji za medije. Dane mladih vina započeli smo još 2013. godine sa idejom da pozicioniramo vinsko selo Gudurica na mapi vinskih gradova i grad Vršac je i uspeo u tome jer je 2015. godine ušao u asocijaciju vinskih gradova Evrope i to je prvi i jedini grad u Srbiji koji se nalazi u članstvu ove asocijacije i to nam naravno omogućava da vinski turizam razvijamo i pozicioniramo na mapu koja pripada gradu Vršcu sa vinskim selom Gudurica. U vinskom selu Gudurica, pa maltene svaka kuća se bavi proizvodnjom vina, ima vinski podrum, a ova manifestacija koja će biti održana u subotu 2. marta, i to po prvi put u sportskoj sali, omogućit će jedan veći prostor, sama novootvorena sala, omogućit će posetiocima
jedan onako komfor u jednom većem prostoru, moći će da degustiraju, imaće idealnu priliku da toga dana probaju sva gudurička i vršačka vina, jer su oni tada svi pozicionirani na jednom mestu. Vrata sportske sale za dane mladih vina biće otvorena od 11 časova, predstavit će se 20-ak vinarija sa najkvalitetnijim vinima ovog područja. Za prvi put održavanja u sportskoj sali imat ćemo i nagradnu igru, tako da će svi posetioci moći da učestvuju za dobijanje nekog poklona. I u samom programu bit će bogat i raznovrstan sam program manifestacije Dani mladih vina. Ja bih se najprije zahvalio gradu Vršcu, pogotovo našoj gradonačelnici Dragani Mitrović, što je imala razumevanje za mesnu zajednicu Gudurica i prepoznala je da mi moramo da napravimo jedan veći objekat za održavanje ovakve manifestacije. To je nova fiskulturna sala u Gudurici koja je napravljena u svrhu da deci školskog uzrasta, osnovne škole Moše Pijade, a ujedno da napravimo i ovakve manifestacije kao što su Zlatna jesen i Dani mladih vina, gdje imamo stvarno sad najbolje uslove sigurno sad u gradu gdje mi to treba da održavamo. Sama mjesna zajednica Gudurica je dosta ovih godina uložila u infrastrukturu, u samo selo, u kulturno-umjetničko društvo koje nam je jedno od najboljih, a pogotovo zahvaljujem se našim vinarima koji uvijek imaju razumijevanje za sve naše manifestacije koje se održavaju i u gradu Vršcu, a ne samo u gradu Vršcu, nego i u Gudurici, pogotovo gdje mi datiramo i radimo ta vina. Mislim da je ovo jedna manifestacija koja promoviše i vinari koji promovišu selo, a drago mi je da taj dan će učestvovati kulturno-umjetničko društvo u svom programu koje će da obogati malo taj, ako je naše udruženje žena, bogatstvo različitosti isto tako, koje su isto iz našeg mesta, tako da smo sve te naše udruženja okupili u tom jednom danu koji će se održati 2. marta za Dane mladih vina. Ja ne znam šta da kažem, sem toga da pozovem što više naših građana, sugrađana, građana Republike Srbije da dođu, Vojvodine da dođu, da vide šta je to u Gudurici, kako se to vina prave, a ja mislim da su to jedan od najboljih vina na području Republike Srbije, ako ne i nadalje. Kao i prethodnih godina i ove godine udruženje Selo Plus učestvuje u organizaciji ove manifestacije Dani mladih vina. Znači, pored brojnih vinara koji će učestvovati na ovoj manifestaciji, učestvovaće i dva udruženja, to su Udruženje žena iz Gudurice i Udruženje žena iz Mesića, koje rade na očuvanju kulturnog nasleđa ovog našeg predela. Kao što su već prethodnici rekli, u ovoj novoj sali sad će biti jako, jako lepo, ima dosta mesta, tako da smo i mi vinari pozvali svoje kolege vinare. Pozvane su i neki ljudi koji se bave i proizvodnjom i sadnog materijala i nekih sudova, tako da bi eto ovom prilikom pomenuo i našeg jednog prijatelja iz Banatskog Novog Sela, ljudi koji se bave proizvodnjom vinskih sudova, u pitanju je firma Čivava koja je izrazila i želju da će tog dana jednom od vinara da pokloni jedno bure, što je ovako lep znak pažnje i sa njihove strane. Mi smo se isto vinari dogovorili da ćemo, pošto smo upravili te pakete zlatnih vina iz Gudurice, da ćemo i mi nekom od posetioca da poklonimo jedan paket tog vina, tako da ljudi mogu i da ponesu nešto sa sobom i da imaju neke uspomene iz Gudurice. Pozivam sve ljude koji su tog dana slobodni i hoće da i vole da probaju vina, da dođu i da uveličaju tu našu manifestaciju. Kompanija EcoAgri Srbija iz Bele Crkve jedna je od 8 srpskih kompanija koje su se na paviljonu Srbije predstavile na Međunarodnom sajmu organske hrane Biofah u Nirnbergu. Srpske kompanije su na sajmu u Nemačkoj imale više od 900 direktnih sastanaka sa kupcima iz regiona, ali i iz Nemačke, Francuske, Holandije, Švajcarske, Sjedinjenih američkih država i drugih zemalja i ugovorile poslove čija vrijednost premašuje 8 miliona evra, objavila je Privredna komora Srbije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vlade Republike Srbije i ove godine subvencioniše najpovoljnije kredite za poljoprivredne proizvođače.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vlade Republike Srbije i ove godine subvencioniše najpovoljnije kredite za poljoprivredne proizvođače, za što je u budžetu opredeljeno 1,2 milijarde dinara. Rok za podnošenje zahteva je 15. oktobar ove godine, a pravo na kreditnu podršku imaju fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i pravna lica, zemljoradničke zadruge sa najmanje 5 članova, mikro i mala pravna lica. Fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva i preduzetnik može ostvariti pravo na kreditnu podršku pod uslovom da je ukupan iznos kredita do 6 miliona dinara, a pravno lice ukoliko je ukupan iznos kredita do 18 miliona dinara. Fiksna kamatna stopa iznosi 3% na godišnjem nivou, odnosno 1% za fizičko lice sa prebivalištem koje je na području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, odnosno koje je navršilo najviše 40 godina života u tekućoj godini, odnosno koje je ženskog pola, a za nabavku đubriva ne plaća se kamata. Ovaj vid finansiranja namenjen je za investiciona ulaganja u novu poljoprivrednu mehanizaciju i opremu, za nabavku životinja i hrane za životinje, za razvoj ratarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva i cvećarstva. Pojedine banke sa kojima je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede završilo postupak potpisivanja ugovora, već su počele sa prijemom zahteva i isplaćivanjem prvih kredita poljoprivrednicima, navodi se u saopštenju. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je u skladu sa novom odlukom Ustavnog suda donelo posebnu instrukciju kojom se uređuju obaveze gradskih i opštinskih uprava u postupku ostvarivanja prava na naknadu zarade za vrijeme porodiljskog i odsustva sa rada radi nege deteta. Od 14. februara je izmenjen je deo zakona o financijskoj podršci porodici sa decom, koji sada propisuje da se osnovica naknade zarade utvrđuje na osnovu zbira svih mesečnih osnovica na koje su plaćeni doprinosi na primanja, koje imaju karakter zarade za posljednjih 18 mjeseci, koji prethode prvom mjesecu od počinjanja porodiljskog odsustva, što znači da u prosek sada ulaze i mjeseci provedeni na trudničkom bolovanju, a ne kao do sada samo mjeseci provedeni na radu. Korisnici prava kojima je rješenje dostavljeno počev od 19. aprila 2019. godine mogu podneti, ukoliko smatraju da im je pravo povređeno, zahtev za izmenu pojedinačnog akta, a rok za podnošenje zahteva ističe 14. avgusta tekuće godine. Zahtevi se podnose nadležnoj gradskoj, odnosno opštinskoj upravi, a obrazac zahteva može se preuzeti i na internet portalu grada Vršca. Iako je prošle godine jedan broj fakulteta Univerziteta u Beogradu podigao visinu školarine od 10% do 15%, to se, nažalost, mnogih roditelja ponovo dogodilo. 10 visokoškolskih ustanova donelo je odluku o povećanju cene studiranja od 3 do 20.000 dinara, koja će početi sa primjenom od 1. jula. 3 beogradska fakulteta podiglo je visinu školarine i prošle i ove godine, a među njima je i Učiteljski fakultet koji ima svoje odjeljenje i u Vršcu. U osnovnoj školi Mladost iz Vršca održana je kreativna radionica posvećena Marcišoru, tradicionalnom rumunskom prazniku koji obeležava dolazak proleća. U radionici pravljenja Marcišora učestvovali su pored domaćina i učenici osnovnih škola Jovan Sterija Popović, Vuk Karadžić i Paja Jovanović, koji pohađaju izborni predmet rumunski jezik sa elementima nacionalne kulture. Festival narodnih običaja Marcišor i ove godine 1. marta organizuje osnovna škola 1. maj u Vladimirovcu. Otvaranje festivala, izložba i kreativna radionica Marcišora održat će se u prostorijama škole sa početkom u 10 sati, a u 12 sati u Domu kulture u Vladimirovcu sledi prezentacija običaja inspirisanih seoskim životom iz davnina. Na 26. međunarodnom susretu flautista Tahir Kulenović u Valjevu, učenica 2. razreda Srednje muzičke škole Josif Marinković iz Vršca Jovana Stankov, osvojila je 2. nagradu sa 91,8 bodova. Učenica je u klasi Andreja Nikolić, a klavirska pratnja bila joj je Danijela Vučković-Đurić. U 21. kolu prve lige Srbije OFK Vršac igrao je nerešeno u Šapcu protiv Mačve, a utakmica je završena bez golova. Sljedeći meč Vršćani igraju na domaćem terenu u subotu 2. marta protiv gradskog fudbalskog kluba Sloboda iz Užica. Belocrkvanski futbaleri su se drugi put uzastopno plasirali u južnobanatsko finale kupa takmičenja. Na gradskom stadionu u Beloj crkvi futbaleri Baka pobedili su goste iz Lajkovca rezultatom 1:0.
Na nedavno završenom turniru u malom fudbalu Minimaxi lige, koje se organizuje pod pokroviteljstvom Fudbalske futsal asocijacije Srbije, odlične rezultate postigao je omladinski fudbalski klub Plandište. Generacija 2015 osvojila je prvo mesto i izborila plasman na državno prvenstvo koje se održava u Kragujevcu, a generacija 2016. sa osvojenim prvim mestom plasirala se na državno prvenstvo koje se ove godine održava u Staroj Pazovi. U saobraćajnoj akciji sprovedenoj od 19. do 25. februara otkriveno je blizu 8.000 prekršaja vozača autobusa i teretnih vozila. Kontrolisano je skoro 10.000 vozača, a oko 7.500, više od 2/3 njih, bilo je u prekršaju. Kontrolisano je oko 1.300 vozača autobusa, a više od polovine njih bilo je u prekršaju. Sektor energetike i javnog komunalnog preduzeća 2. oktobar još sutra vrši redovno očitavanje stanja utrošenog gasa za februar. Ukoliko u danima očitavanja nikoga nije bilo kod kuće, korisnici su u obavezi da se telefonom jave i zakažu naknadno očitavanje gasa ili stanje prijave telefonom. Preduzeće obaveštava korisnike da je preko sajta omogućena i online prijava stanja gasa. Online prijava stanja utrošenog gasa i vode aktivna je od 25. do kraja meseca. I sutra umereno oblačno, ali toplo, jutarnja temperatura 9, najviša dnevna 19 stepeni. U Vršcu i dalje sa pojačanim vetrom, sa udarima jačim od 60 km na čas. Bio ovo dnevnik za utorak 27. februar. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.